bili Zavod za zapošljavanje Crne Gore i Direkcija za razvoj malih i srednjih preduzeća. Ovo su neki opšti ciljevi projekta, doslovce prepisani iz aplikacionog paketa, izvinjavamo se zbog lokalne samouprave, mala i srednja preduzeća i preduzetnici iz područja regiona Skadarskog jezera, koji su ujedno i krajnji korisnici projekta, budući da su sve... Zajedno sa ovim štandom gdje je predstavljen naš projekat Lake Routes, u prevodu jezerske rute, koji smo realizovali u prethodne 2 godine, i ovih par štandova pored nas su u stvari korisnici kredita u okviru projekta koji smo sprovodili. Pa Unije poslodavaca, znači reprezentativna poslodavačka organizacija u Crnoj Gori, koja je socijalni partner vladi, što znači da zvanično predstavljamo biznis u odnosu sa vladom i sa sindikatima. Naše članstvo se zasniva na dobrovoljnoj osnovi, znači svi poslodavci, preduzetnici, mala i srednja preduzeća koja posluju u bilo kojoj sferi i djelatnosti mogu postati naši članovi. Jednostavna je vrlo procedura, sva dokumenta mogu naći na našem sajtu www.poslodavci.org. Okupljamo znači od velikih preko malih i srednjih preduzeća do preduzetnika, a naši članovi često su i sektorske asocijacije ili čak asocijacije preduzetnika na lokalnom nivou. Pa dobro je zato što smo zvanični kanal da saopštimo one potrebe poslodavaca vladi, odnosno drugoj strani, sindikatu koji predstavlja prava radnika, i dobro je zato što od nas mogu dobiti cijeli set usluga kao individualni članovi Unije, odnosno kao preduzeće. Skadarskog jezera, pogotovo u Crnoj Gori, i ponudio